Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Sljedeće vesti su obeležile dan. Na Novom Beogradu danas je označen početak gradnje najsavremenijeg tehnološkog kampusa koji podiže američka kompanija NCR u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Potrebni su nam pamet i nove tehnologije, poručuje predsjednik Srbije uz ocenu da je investicija američke kompanije NCR u izgradnju najsavremenijeg tehnološkog kampusa na Novom Beogradu jedna od pretpostavki za bolju budućnost naše zemlje. Vučić je na polaganju kamena temeljca za kampus rekao da i ova investicija pokazuje da odnosi između Srbije i SAD-a mogu da budu neuporedivo bolji. Skupština Srbije počela je novu sednicu na kojoj razmatra više zakonskih predloga. Među njima je i Tijanin zakon koji predviđa doživotni zatvor ubicama i silovateljima dece. Ministarka pravde Srbije Nela Kuburović izjavila je da veruje da će u Skupštini biti postignut konsenzus o usvajanju ovog zakona. Verujem da će postojati konsenzus i da će čak i predstavnici opozicije glasati za ovo. Ne treba zanemariti da je fondacija Tijana Jurić upravo uputila takav predlog Skupštini da ga je podržalo 158.000 građana, što je 5 puta više od potrebnog broja da bi se jedan predlog našao pred narodnim poslanicima, rekla je Kuburovićeva za RTS. Aktivnosti u funkcionisanju lokalne samouprave, aktuelna administrativna poboljšanja u radu za koje se zalaže resorno ministarstvo i druga pitanja iz oblasti uprave samo su neke od tema sastanka koji će biti održan sutra u zgradi opštine Stara Pazova, na kojem će prisustvovati ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Resorni ministar će uoči sastanka obići i pisarnicu opštine. Opština Stara Pazova izdvojila je 960.000 dinara za projekat Pomoć maloletnim licima kroz društveno koristan rad koji sprovodi staropazvački pokret Gorana. Projekat za cilj ima da umjesto kazni organizuje društveno koristan rad i disciplinsko-vaspitne mere za maloletna lica na rasadniku Brest. Sredstva su odobrena u okviru programa podrške organizacijama ili udruženjima građana za sprovođenje aktivnosti od javnog interesa za opštinu. U Golubincima će sutra svečano biti otvoren renoviran dnevni centar za osobe sa smetnjama u razvoju Oaza Golubinci Živimo zajedno. Renoviranje je urađeno zahvaljujući donaciji kompanije Japan Tobacco International u vrednosti 1,2 miliona dinara. Prostorije udruženja Živimo zajedno su sada opremljene kako bi korisnici koji u njima žive mogli da kvalitetno provode vreme, uče i razvijaju svoje kapacitete u cilju sadržajnijeg i samostalnijeg života. U Oazi Golubinci stalno borave 3 osobe. Otvaranju koje je najavljeno za 11 časova će prisustvovati Željko Ananić, menadžer proizvodnje i obrade duvana Japan Tobacco International fabrike u Senti, Dejan Kozić, osnivač udruženja Živimo zajedno, kao i predstavnici mesne zajednice Golubinci. Uoči završetka nedelje Crvenog krsta koja se obeležava od 8. do 15. maja pod sloganom Ljubav, ja volim Crveni krst, Staropazovački Crveni krst organizuje sutra druženje sa učenicima škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u okviru kojeg će biti predstavljeni njihovi radovi na temu Ljubav, dok će istog dana u preškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi biti održano predavanje za roditelje o zdravoj ishrani dece. Prvi Srbin koji je osvojio Južni pol, Dragan Jovović, održat će tribinu u Beloj zgradi na temu osvajanje Južnog pola sutra od 19 časova. Organizator tribine je Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova, a ulaz je besplatan. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra igraju utakmicu protiv Crvene zvezde u okviru 6. kola Superlige Srbije. Utakmica počinje u 20 časova, igra se u Hali parku u Staroj Pazovi. Umereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom, vetar slab i promenjiv. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša od 13 do 19 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.